Unapređenje postojeće poslovne klime i stvaranje još povoljnijeg investicionog ambijenta u cilju privlačenja novih multinacionalnih kompanija neki su od prioriteta Kragujevačke lokalne samouprave u oblasti privrede. Tome treba dodati i formiranje novih radnih zona, ali i nastavak pružanja podrške domaćim privrednicima, koji u značajnoj meri doprinose dobrim rezultatima, odnosno spoljno-trgovinskom suficitu Šumadije i Pomoravlja. Formiranje novih radnih zona duž severne obilaznice je neophodno imajući u vidu popunjenost kapaciteta postojećih u kojima nema dovoljno prostora za realizaciju većih infrastrukturnih projekata, kažu u gradskoj upravi. Izgradnjom prvih 5 km saobraćajnice koja će povezivati najznačajnije ulazne i izlazne pravce na teritoriji Kragujevca, biće stvoreni uslovi za uređenje radne zone u Cvetojevcu, koja će biti potpuno infrastrukturno opremljena. Jedan od glavnih prioriteta u ovoj godini što se tiče i uprave koja se bavi privredom i mene kao člana gradskog veća zaduženog za oblast privrede je formiranje novih radnih, odnosno industrijskih zona. To neće samo zavisiti od nas, nego od brzine izgradnje severne zaobilaznice, jer planiramo da u severnu zaobilaznicu radimo te nove industrijske, odnosno radne zone, koje bi zadovoljile potrebe novih investitora koji se zaista najavljuju u velikom broju. Obzirom da je Kragujevac jedan od centara jugoistočne Evrope i jedan od gradova koji imaju i dualno obrazovanje i koji su interesanti u svakom pogledu za dalje privredni život, odnosno za investicije sve vrste u svim vrstama privrede. Nove radne zone duž severne obilaznice predstavljaju šansu za privredni razvoj grada Kragujevca. Zbog toga je to jedan od prioriteta lokalne samouprave u oblasti privrede. Prvenstveno izgradnja nove industrijske zone, odnosno radne zone, gde bi mogli da dovedemo investitore koji su već sada zainteresovani. To nam je, da tako kažem, prioritet zato što mi i dalje imamo negde oko 11.000 nezaposlenih, podatak je iz decembra prošle godine. Mi želimo da taj broj u ovoj godini, što je jedan od prioriteta, smanjimo na oko 7 do 8.000. Što bi bilo neki, da tako kažem, optimalan broj nezaposlenih da bi mogli sa tim brojem da privlačimo nove investitore, jer oni žele da imaju na raspolaganju radnu snagu, a ne da se radi samo u fluktuaciji radne snage. Po nekim, da tako kažem, naučnim istraživanjima, između 4,5 do 5% nezaposlenosti mora da postoji da bi postojala dobra investiciona klima, da ne bi dolazio do fluktuacije radne snage, jer niko ne želi da formiranog radnika pusti da ode u drugu kompaniju, ali ipak i ovo tržište, to je dozvoljeno. Zato smo mi napravili neki plan koji će još da se dorađuje i na njemu se i aktivno radi, da taj, kažem vam, broj nezaposlenih, koji sada je nešto ispod 11.000, svedemo na negde do 6 do 7.000, što bi bilo negde malo više od 5% nezaposlenih. Također, htio bih da kažem da nam je cilj da ne samo da smanjimo nezaposlenost, jer kod nas se ne izjednačava da smanjenje nezaposlenih znači i povećanje zaposlenosti. U Kragujevcu je to slučaj. Mi kako smanjujemo broj nezaposlenih koji se skidaju sa nacionalne službe zapošljavanja sa evidencije, toliko novih ljudi imamo zapošljavanje. Znači, ti ljudi nam ne odlaze u inostranstvo. Ti ljudi ostaju ovde. Ima naravno i tog tehničkog odliva, ali obzirom da je Kragujevac veliki centar industrijski i naučno-obrazovni i zdravstveni, dolaze ljudi sa strane, posebno iz regiona, jer smo mi vrlo atraktivni po svemu. Pored formiranja novih radnih zona, u planu je i nastavak saradnje sa Nemačkom razvojnom agencijom. Najavići sada taj projekat koji će biti vrlo sa Nemačkom razvojnom agencijom, gde je uključen i grad Kragujevac, kao i srednja stručna tehnička škola, odnosno nekadašnji Viš, i Mind Park. To se radi o jednom velikom trening centru za naše mlade, da tako kažem, naše mlade snage, naše mlade Kragujevčane koji žele rad u visokoobrazovnim institucijama koje će se osnivati i koje će biti motor u leđa našoj gradskoj privredi, odnosno mi moramo da pratimo 4.0 industriju. To je jedan od, da tako kažem, prioriteta. Osim prioriteta koje imamo, a to je novi informacioni distrikt,
i naravno razvoj centra izvrsnosti. Sve su to, da tako kažem, visoko sofisticirane tehnologije koje zahtevaju visoko obrazovni kadar, jer Kragujevac zaslužuje da nakon razvitka industrije, da tako kažemo, one koja je bila bazična, koja je bila, da tako kažemo, snaga razvoja u 20. veku, u 21. veku se očekuje nešto novo i mi smo prihvatili taj trend. Naravno, uz pomoć države mi razvijamo nove visoko razvijene tehnologije. Osim toga, Kragujevac je kao strategiju razvoja u privredi predvideo narednih 10 godina, to je strategija još iz prethodnih godina, da razvijamo i metalski sektor i da razvijamo informaciono-komunikacione tehnologije. S tim u vezi je sve ovo što sam napomenuo, šta su nam glavni pravci razvoja. Reinvestiranje postojećih i dolazak novih kompanija znači otvaranje radnih mesta, smanjenje stope nezaposlenosti i čvršće pozicioniranje Kragujevca kao grada sa povoljnom poslovnom klimom. U globalu sam vrlo zadovoljan razvojem, da tako kažem, privrede grada Kragujevca, jer moram nešto da naznačim što je vrlo bitno. Kragujevac ima suficit u spoljno-trgovinskom poslovanju. Retki su regioni, odnosno gradovi koji imaju suficit. To znači da više izvozimo nego što uvozimo. I bitno je šta izvozimo. 80% naših proizvoda koje izvozimo iz Kragujevca su gotovi proizvodi. Mi ne izvozimo polufabrikati i sirovine, mi ne izvozimo ugalj, ne izvozimo drvo. Mi jednostavno pravimo proizvod koji je bitan Evropi i zato smo mi ovako i cenjeni. Naravno da u svemu tome je prvenstveno doprinos naše privredne, odnosno naših preduzetnika i stranih multinacionalnih kompanija koje dolaze u Kragujevac i su Kragujevac videle kao jedan centar gde mogu da ostvare svoje ciljeve, odnosno da ostvare profit. Našli su partnera u lokalnoj samoupravi zato što od momenta kupovine parcele do momenta ključ u ruke da mogu da počnu da rade prođe manje od 9 meseci. To je i za zapadnu Evropu neverovatan uspeh. Kada je došla prva kompanija i doživela sve to što sam sada nabrojao, lako je dovesti sve ostale. Trebalo je napraviti taj prvi iskorak, nakon toga je sve znatno lakše. Naši prioriteti su i dalje dovođenje i stranih multinacionalnih kompanija i dovođenje i pomaganje lokalne privrede, koja je vrlo bitna, jer i lokalna privreda je nešto što je od uvek bila zamajac ovog grada i ono što moramo da gajimo, jer multinacionalna kompanija može i da ode. Ali lokalna privreda mora da se podrži, jer oni zapošljavaju veliki broj Kragujevčana i po mom skromnom nekom mišljenju, a i po nekim statističkim podacima, oni daju značajnije lične dohotke radnicima i više se brinu o njima. I jednostavno, želimo da podržimo kragujevačku privredu, kragujevačke privrednike i na tome radimo. Jedan od nekih budućih ciljeva koji će se već ostvarivali u proteklim godinama, moram da vas naglasim, meni je ovo treći mandat sa drugim gradonačelnikom, je obilazak privrednih subjekata, pokušaj rešavanja njihovih problema, slušanje njihovih, da tako kažem, administrativnih problema koje imaju, koje bi mogli mi da kanališemo ka Republici Srbiji, što već i radimo, ali sada ćemo imati veći prioritet, jer sada smo postigli neki zavidan nivo u organizovanju tih komunalnih delatnosti koje su njima bile prioritet, pa zatim kadrovska rešenja. Sad već možemo da se bavimo nekim sofisticiranim rešenjima, odnosno pomoći privrednicima kako bi ostvarili bolje rezultate i imali bolju uposlenost naših Kragujevčana. Privredne aktivnosti na teritoriji grada Kragujevca poslednjih godina dovele su i do značajnog smanjenja broja nezaposlenih. Pad stope nezaposlenosti očekuje se i u narednom periodu, s obzirom na to da formiranje novih radnih zona, odnosno dolazak investitora, predviđa i otvaranje novih radnih mesta. Najznačajnije je to što smo zaposlili novih preko 2.500 građana. To je u principu skoro, znate, kada se to pomnoži sa porodicom u kojoj živimo, to je već nekih 7.500-8.000 Kragujevčana koji imaju svoje realne prihode, realna primanja i koji doprinose kroz ta primanja i budžetu grada. To je najbitnije i to će nam ostati najbitnije zapošljavanje Kragujevčana, barem što se tiče uprave za privredu i što se tiče mene, odnosno člana gradskog veća zadužen za oblast privrede. Publikacija britanskog Financial Timesa u izdanju liste Evropski gradovi i regioni budućnosti za 2024. godinu nedavno je rangirala Kragujevac u kategoriji srednjih gradova na 8. mesto po efikasnosti troškova.
Centar Šumadije, kako je obrazloženo, ima povoljne troškove života i poslovanja, što je privlačno za investitore kojima je potrebno ekonomično poslovno okruženje. U narednom periodu očekuje se realizacija kapitalnih projekata koje finansira država, a koji će učvrstiti poziciju Kragujevca na mapi povoljnih investicionih destinacija. Sajmovi zapošljavanja su idealna prilika za upoznavanje i povezivanje poslodavaca i nezaposlenih. Manifestacije ove vrste za privredne subjekte su šansa da pronađu adekvatne radnike, dok nezaposleni imaju priliku da na jednom mestu ostvare direktan kontakt sa više poslodavaca, predstave se u najboljem svetlu i ostave dobar utisak. Za prvi ovogodišnji sajam zapošljavanja u Kragujevcu vladalo je veliko interesovanje nezaposlenih, ali i poslodavaca. Sajam zapošljavanja u Kragujevcu okupio je 30 poslodavaca koji su iskazali potrebu za radnim angažovanjem 400 radnika. Najviše slobodnih radnih pozicija na prvom ovogodišnjem sajmu zapošljavanja ponuđeno je kandidatima proizvodnih zanimanja, mašinske i elektrostruke. Poslodavci su iskazali potrebu i za radnicima u oblasti tekstilstva, kao i za onima koji će obavljati administrativne poslove. Radila sam u mnogim firmama i ostala sam bez posla, posao koji sam puno volela i tako da sam izvisila. U struci sam, radim u konfekciji. Sad mi je prvenstveno da nađem taj radni deo posla zato što sam skoro dobio otkaz kao višak radne snage u Leoniju. 8. oktobra sam dobio, pa sam došao ovde sad da vidim šta i kako je, da li ću naći nešto. Nadam se da hoću. Kakav posao tražite? Pa bilo kakav. Bilo šta. Da možda se radi malo još 3-4 godine. Među učesnicima sajma zapošljavanja bili su Unior Components, Yanfeng, Telekom Srbija, Forma Ideale, SG Line i druge kompanije. Poslodavci su imali priliku da se predstave nezaposlenima i bliže upoznaju sa potencijalnim kandidatima. Ovde smo na sajmu zapošljavanja u potrazi za agentima terenske prodaje. Mi smo kontinuirano u tim, da kažem, potragama ljudi koji će se, da kažem, samo inicijativno izalagati za rad u prodaji telekomunikacijonih sredstava, interneta, televizije, kartica i svega onog što naš Telekom Srbije prodaje. Šta vaša kompanija može da ponudi vašim budućim kolegama? Kompanija može da ponudi pre svega jednu samorealizaciju u prodajnom momentu. Može da ponudi, da kažem, odličnu zaradu, pre svega. Naravno, mi svi dolazimo, jel tako, i zbog novca, ali i pre svega da naučimo i da se samorealizujemo u tim, da kažem, prodajnim veštinama. Pored tih obuka, zajedno sa koordinatorom i sa kolegama, agenti su u mogućnosti da putuju kroz celu Srbiju, naročito oni koji naravno nisu bili u mogućnosti da vide ostatak naše lepe zemlje, sada su u prilici da to urade, da razgovaraju sa korisnicima, da im pruže nove usluge, nove mogućnosti kako da dođu do televizije i interneta. Mi imamo potrebu za profilom zavarivač bravar. Inače, naša firma se bavi proizvodnjom metalnih konstrukcija, delova metalnih konstrukcija i pretežni smo izvoznici za Francusku. Tako da imamo zbog povećanog obima posla potrebu, stalnu potrebu za tom vrstom radnika. Takođe u okviru naše firme mi imamo otvoren pogon u Ćupriji koji se bavi plastifikacijom, takođe su nam potrebni radnici na tim pozicijama operatera plastifikacije i pomoćnik operatera plastifikacije. O svim ostalim detaljima dogovorili bismo se sa potencijalnim kandidatima i zaposlenima na intervju u našoj firmi gde bi oni došli. Na sajmu smo danas zbog nedostatka radne snage, dosta njih je otišlo u penziju i tražimo poslastičare, kuvare, konobare, recepcionere, pomoćne radnike, čistačice. Da li postoje neki posebni uslovi koje potencijalni radnici treba da ispune? Pa ne postoji, recimo starosna granica ne, ali škola da. Obrazovanje.
Kako su vaše očekivanja od učešća na ovom sajmu? Pa očekujem da ćemo zadovoljiti svoje potrebe u firmi. S obzirom da firma iz dana u dan proširuje svoj posao, tako se javila potreba za većim brojem zaposlenih. Profili koji uglavnom tražimo su radnici u proizvodnji, koji će se znači baviti proizvodnjom PVC aluminijumske stolarije, i monteri na terenu, kao i komercijalisti. Da li postoje neki posebni uslovi koje zainteresovani treba da ispune, a da bi radili u vašoj firmi? Bilo bi poželjno da imaju radno iskustvo, ali u suštini i ukoliko nemaju radno iskustvo, ali su voljni da uče, dobrodošli smo u našu firmu. Danas smo na sajmu, da smo u potrazi za novom radnom snagom, u potrazi smo za apsolutno svim profilima, znači automobilska industrija je u pitanju, tako da smo u potrazi za magacionerima, za kontrolom kvaliteta, za radom, bilo ko je zainteresovan za rad u automobilskoj industriji može da aplicira kod nas na našu kompaniju. Šta nudite potencijalnim kandidatima? Potencijalnim kandidatima nudimo stabilan radni odnos, dobru atmosferu, prijatnu atmosferu, mogućnost za usavršavanjem, s obzirom da smo u Srbiji od aprila 2020. godine, tako da firma napreduje, imaće dosta još novih projekata, tako da nudimo neku potencijalnu budućnost u kompaniji i usavršavanje. Kako su očekivanja od ovog sajma? Da li smatrate da ćete obezbediti adekvatan kadar? Ja vidim da ima dosta ljudi, veliki odaziv, čak više nego prošli put, tako da smatram da ćemo imati dosta potencijalnih kandidata za budućnost. Trenutno tražimo znači, profile bravar, zavarivač, operator na CNC mašinama, kao i za osobe sa invaliditetom, odnosno bez obzira na kvalifikaciju i zanimanje, pošto kompanija Trigano Prikolice je i preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Da li postoje neki uslovi koji potencijalni kandidati treba da ispune da bi radili kod vas u firmi? Naravno da postoje, zavisno od radnog mesta, zavisno od prethodnog radnog iskustva koji imaju nivoa kvalifikacije, ali sve to je individualno što se tiče, zavisi od samog radnog mesta. Pogotovo za osobe sa invaliditetom gde jednostavno imamo neke drugačije kriterijume da prilikom selekcije. Ono što potencijalne kandidate interesuje, to su uslovi rada, šta možete da im ponudite? Ugovor o radu, naravno, sa plaćenim kompletnim, znači svim porezima, doprinosima, zaradom, znači obezbeđenim toplim obrokom, pokrivenim smenskim radom, sve što treba ostalo, znači sve što nalaže zakon o radu. Na ovogodišnjem sajmu zapošljavanja mi smo prisutni u potrazi za stručnim kadrom i kandidatima iz više profila i zanimanja. Pre svega tražimo operatere mašinske obrade, tehničare za kompjutersko upravljanje, ali takođe diplomirane mašinske inženjere. Naša kompanija je lider na evropskom nivou i svetskom u proizvodnji provlakača. To su specifični i specijalni rezni alati, zatim u proizvodnji zavarenih konstrukcija, zatim radimo termohemijsku obradu metala i pružamo usluge, da kažem, na tržištu. Poslujemo na tri kontinenta, izvozimo u više od 40 zemalja širom sveta, tako da nam stručni kadar je svakodnevno potreban. Kakva su očekivanja od učešća na ovom sajmu? Mi se nadamo, pošto trenutno imamo otvorena tri konkursa, da ćemo naći i odabrati prave kandidate za poslove u našoj kompaniji, tako da eto, otvoreni smo za sve kandidate. Sajam zapošljavanja je jedna u nizu mera koje Nacionalna služba za zapošljavanje sprovodi u cilju smanjenja stope nezaposlenosti. To je najveća jedna mera i najveće posredovanje Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Kragujevac, gde se na jednom mestu nađe više poslodavaca i gde su tu nezaposlena lica koja mogu da predaju ne samo kod jednog poslodavca, nego kod više poslodavaca svoje biografije i na taj način da nađu svoje odgovarajuće radno mesto. Kako je bilo interesovanje ove godine što se poslodavaca tiče? Pa veliko je interesovanje. Možete da vidite da imamo, da kažem, glavne aktere i najveće aktere sa grada Kragujevca koji najviše zapošljavaju. Tu su nam Yanfeng, sve tri firme, tu nam je Shenxi, FCA, što je odlično, PMC i ostali neki veći Trnava promet, Forme i Dale, koje zapošljavaju veći broj lica i što je najvažnije, što su različite strukture, ono što se traži. Šta poslodavci traže i koji su to profili? Pa to su uglavnom najveći delom, to su proizvodni radnici, operateri u proizvodnji, ali zato imamo, znači imamo od NK radnika do visoko kvalifikovanih radnika, mašinska struka svih profila, svih elektrostruka, ekonomista različitih smerova, vozači, šivači,
i ono što nam je drago što imamo i ponude za osobe sa invaliditetom. Ovo je prvi sajam zapošljavanja u Kragujevcu, godišnje ih organizujete dva puta, naredni će biti negde na jesen i ono što je važno to je da pratite efekte sajmova zapošljavanja. Do kakvih se rezultata došlo? Pa sve bolje su, što nam je drago, sve bolje su efekti sajmova. Prošle godine ono što smo mogli da pratimo od prolećnog sajma, nekih 468 se lica zaposlilo, sad ćemo imati, pratimo 6 meseci efekte sajma jesenjeg, tako da kažemo da možemo da kažemo skoro da je 50% efekta zapošljavanja. Kako je trenutna situacija na tržištu rada i na evidenciji nacionalne službe? Koliko je ljudi bez posla i ima li posla za njih? Pa ima posla, mi svake godine, znači evo, od sajma do sajma, imamo sve manje lica na evidenciji, to je znači od prošle godine, ako poredimo prošlu godinu sad sa ovom, to je 2300 lica manje na evidenciji, trenutno to je 11.688, što je prošle godine bilo 13.901, što je za nekih 2300 lica manje na evidenciji. Što se tiče Šumadijskog okruga, to je skoro 3000 lica manje na evidenciji nego što je bilo prošle godine u isto vreme. Šta je razlog smanjenja broja nezaposlenih u Kragujevcu i u Šumadiji? Da, razlog je što imamo dosta dobrih firmi koje su se pojavile na tržištu, koje su ovde u Kragujevcu i oni zapošljavaju veći broj radnika, tako da je sada mnogo lakše naći posao u odnosu na prethodne godine. Ono što je naš zadatak i dalje nacionalne službe, što imamo teže zapošljive kategorije, to su lica, znači genka radnici i lica preko 50 godina, koji je naš zadatak da ta lica stimulišemo, dajemo subvencije kako bi i oni našli odgovarajuće radno mesto. Što ćemo naravno i raditi u narednom periodu, očekujemo uskoro i javne pozive koje će izaći, tako da ćemo, nešto će biti modifikovan i vidjet ćemo, ali uglavnom su usmerene za teže zapošljive kategorije. Sajmovi zapošljavanja su idealna prilika za upoznavanje i povezivanje poslodavaca i nezaposlenih. Manifestacije ove vrste za privredne subjekte su šansa da pronađu adekvatne radnike, dok nezaposleni imaju priliku da na jednom mestu ostvare direktan kontakt sa više poslodavaca, predstave se u najboljem mogućem svetlu i ostave dobar utisak. Delegacija Privredne komore Srbije posetila je Fakultet medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu kako bi se upoznala sa naučno-istraživačkim potencijalima ove obrazovne ustanove i mogućnostima za proširenje saradnje, odnosno stavljanja kapaciteta Fakulteta medicinskih nauka u funkciju razvoja privrede. Zajednički zaključak svih učesnika sastanka je da istraživački resursi Fakulteta medicinskih nauka mogu biti iskorišćeni za dalji razvoj privrede, ne samo Kragujevca i regiona, već i čitave Srbije. Delegacija Privredne komore Srbije obišla je Fakultet medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu, njegove institute i centre izvrsnosti, kako bi se upoznala sa resursima i istraživanjima primenjivim u privredi. Fakultet medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu i Privredna komora Srbije potpisali su memorandum o saradnji kojim su postavljene ozbiljne osnove za saradnju i za primenu istraživanja koja se sprovode u Institutu Fakulteta medicinskih nauka i koja su primenljiva u privredi. Znači, cilj nam je da povežemo naučni rad koji se sprovodi na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu sa potrebama privrede i da praktično rezultate istraživanja primenimo u privredi kako bi naša privreda postala konkurentnija i što uspešnija nastupala i na domaćem i na međunarodnim tržištima. Danas smo obišli fakultet, institut, centri izvrsnosti kako bismo se upoznali sa njihovim resursima, sa istraživanjima koja se sprovode, posebno, kažem, sa delom tih istraživanja koja su primenljiva u privredi, sve u cilju dalje prezentacije rezultata tih istraživanja privredi. Danas smo dogovorili
da u bliskoj budućnosti organizujemo jednu konferenciju koja će biti po temom naučno-istraživački rad Fakulteta medicinskih nauka u funkciji razvoja Privredne komore Srbije i negde time smo se danas bavili, to nam je bila glavna tema. Međutim, naravno, predlozi sa strane članova komore su da se više aktiviramo u aktivnosti same Privredne komore Srbije koje se tiču razvoja lekova, koje se tiču kozmetičkih preparata, dijetetskih suplemenata i svega onoga čime se oni vrlo aktivno bave, tako da eto, u budućnosti stoji da se i mi više angažujemo i negde na dobrobit svih ostvarimo još bolju saradnju. Naučno-istraživački rad Fakulteta medicinskih nauka može se mnogostruko iskoristiti u cilju boljeg razvoja privrede Srbije kroz komercijalizaciju centara i instituta koji pripadaju ovom fakultetu, a najviše kroz razvoj lekova, kozmetičkih preparata i sportsku medicinu. Istraživanje uopšte dijetetskih suplemenata, primjena dijetetskih suplemenata, to je jedno veoma široko polje, tako da ima mesta za sve. Mi se godinama unazad bavimo ispitivanjem efikasnosti i bezbednosti dijetetskih suplemenata, neki koji su na tržištu, neki koji će tek biti na tržištu, tako da to je, da kažemo, jedan segment vrlo bitan za naš rad i nadamo se da ćemo i kroz saradnju sa Privrednom komorom Srbije to još više unaprediti. Dogovoreno je i održavanje naučne konferencije u Kragujevcu, na kojoj će se govoriti o naučnim istraživanjima u funkciji razvoja privrede. Pre svega reč je o operacionalizaciji memoranduma o saradnji koje je potpisala Privredna komora Srbije i Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu. Reč je o zajedničkoj organizaciji konferencije na temu naučna istraživanja Fakulteta medicinskih nauka u funkciji razvoja privrede Srbije. Nama je upravo cilj da se izvrši prezentacija i promocija pre svega resursa, značajnih resursa kad je u pitanju naučno-istraživački rad koji je od interesa za privredu koje ovaj fakultet ima ciljnoj grupi kompanija. Ono što će pre svega biti svakako važno to su sektori farmacije, bioteka i IT-a. U tom smislu upravo će iz ova tri sektora biti okupljena privreda na ovoj izuzetno značajnoj konferenciji. A posebno bih napomenuo izuzetno značajno da evo za par meseci će započeti upravo i rad centara izvrsnosti. Jasno da će dobar deo resursa ovog značajnog fakulteta biti upravo lociran u ovoj zgradi i ovo je dakle sjajna prilika da se zajedno nastave i deo zajedničkih aktivnosti Privredne komore Srbije i Fakulteta medicinskih nauka. Privredna komora Srbije će u ovoj zgradi imati i deo prostorije u tom smislu i to će biti jedan od osnov i mogućnost za saradnju ove dve institucije, a pre svega u cilju jačanja konkurentnosti Privrede Srbije. Memorandum o saradnji Privredne komore Srbije i Fakulteta medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu potpisan je u septembru 2022. godine. Ovaj memorandum treba da omogući privrednicima Srbije i regiona da učestvuju sa fakultetom u istraživanjima i razvoju inovacija i koriste njegove naučno-istraživačke resurse, proizvode i usluge.